Roganović, star 66 godina, likvidiran je 26. jula 2017. godine ispred svoje kuće u naselju Dubrava u Herceg-Novom. On se vraćao iz grada oko pola dva noću kada je parkirao svoje vozilo. Njemu su prišla tri napadača, od kojih su pucala najmanje dva. Napadači i njihovi saučesnici, kako se sumnja, pratili su Roganovića dok se vraćao iz lokala koji drži u Herceg-Novom i hit se ispalili kada je parkirao automobil. Roganović je svojevremeno bio hapšen zbog sumnje da je sinu Dušku i bratancu Vladi pomogao da se sakriju posle ubistva Marka Vesnića, a također je sumnjičen za šverc 11 tona cigareta. Napad na Roganovićevog sina Duška još uvek nije rasveten. Bez obe noge ostao je kada je eksplodirala bomba postavljena pod njegov automobil. Duško Roganović je 2014. godine bio osuđen na 8 godina zatvora zbog ubistva vođe navijača Delija Marka Vesnića iz Beograda. A posle izlaska iz zatvora 27. januara 2016. godine često je boravio u Beogradu. U postupku ubistva Marka Vesnića sudilo se njegovom bratu od strica Vladimiru Roganoviću te Draženu Čađenoviću, koji su pravosnažno oslobođeni optužbi. Svi osumnjičeni za ubistvo Marka Vesnića su likvidirani, sem Duška Roganovića, koji je preživio pokušaj ubistva, ali je ostao bez obe noge. A ove godine likvidiran je i rođeni brat Duška Roganovića, Šćepan Roganović. Motiv likvidacije Nika Roganovića je rat Gavačkog i Škaljarskog klana, koji je već odneo veliki broj žrtava. U podzemlju se govori da zaraćeni ne biraju žrtve kako bi se svetili i da kolaju priče da glava oca suparnika najviše vredi. Niko Roganović je 20. žrtva rata dva mafijaška klana. Ubistvo Nika Roganovića nije rešeno.